ne citiraju zbog gluposti. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Nakon skoro tri mjeseca, fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine dobila je selektora koji će pokušati Zmajeve odvesti na evropsko prvenstvo. Tu čast, ali i obavezu, dobio je hrvatski stručnjak Robert Prosinečki. U igri su bila dva imena, ali je na kraju popularni žuti dobio potpunu podršku izvršnog odbora Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Objavljeni su razgovori sa gospodinom Amarom Osimom i Robertom Prosinečkim 27. i 28. decembra. Danas smo evo na sjednici izvršnog odbora, kažem, posle nepuna tri mjeseca, konačno izabrali novog selektora fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine jednoglasnom odlukom izvršnog odbora gospodina Roberta Prosinečkog. Robert Prosinečki je oduševljen novom funkcijom, a entuzijazam koji on unosi u posao kojim se bavi mogao bi da bude od velike pomoći Zmajevima. Sigurno kad si izabran za selektora, sigurno da ti je osjećaj odličan, jel? I sad sigurno puno posla, motivacije ne fali niti malo, tako da ćemo već od sutra ili prekosutra već početi sa poslom. Popularni žuti je kao trener samostalno radio u četiri evropske zemlje, a uvjeren je da u Bosni i Hercegovini ima kvaliteta da se napravi rezultatski iskorak. Super kvalitetna reprezentacija po mom viđenju. Sigurno da ćemo raditi na tome, na mlađim igračima, radit ćemo na svemu, tako da Bosna i Hercegovina je otiđe na jedno veliko takmičenje, a veliko takmičenje ima veliku šansu, to je sada evropsko prvenstvo. Evropsko prvenstvo je počinje u kvalifikaciji kroz Ligu nacije i normalno postova kroz grupe. Već krajem mjeseca reprezentacija ima zakazane nastupe u Sjedinjenim Američkim Državama, tako da će se procedura potpisa ugovora sa Prosinečkim dodatno ubrzati. Mi htjeli, ne htjeli, moramo podhitno da selektor stupi na dužnost, da potpišemo ugovor, da pozove igrače za reprezentaciju, da se viziraju pasa. Znači, mnogo je aktivnosti koji su nas doveli da odlučujemo praktično odmah posle nove godine. Poznati su i članovi stručnog štaba reprezentacije. Gordan Ciprić i Dragan Spasić koji je predložio gospodin Prosinečki i pored njih dvojice također su Elvira Himić i Kenan Hasagić, članovi stručnog štaba. Ugovor sa Prosinečkim će biti potpisan na dvije godine, to jeste do kraja evropskog prvenstva 2020. godine. A Bosna i Hercegovina je, nažalost, sinoć ostala bez tri života. Među stradalim u stravičnoj saobraćajnoj nesreći u kalesijskom naselju Maslena, dijelu puta poznatom kao pista, nastradala je i bivša članica reprezentacije Bosne i Hercegovine u odbojci Erna Sinanović. Osim nje poginule su i Ajša i Aisha Hamzić. Dvije osobe su teže povrijeđene. Na ovom mjestu sinoć se dogodila stravična nesreća. U direktnom sudaru Corse i BMW-a poginule su tri ženske osobe. Iz smrskanih automobila poginule i povrijeđene su izvlačili građani koji su naišli nakon nesreće, a intervenisali su i vatrogasci. U putničkom motornom vozilu Corsa kao suvozačice su smrtno stradale tri ženske osobe starosti 55, 58 i 35 godina, dok su vozači zadobili teške tjelesne povrede konstatovane dežurnih ljekara UKC-a Tuzla, isti su zadržani na liječenju. Do nesreće je najvjerovatnije došlo kada je vozačica Opel Corse 27-godišnja MH izgubila kontrolu nad vozilom, skrenula u suprotnu traku kada je došlo do direktnog kontakta sa vozilom BMW. Među poginulima je Erna Sinanović iz Kalesije, nekadašnja odbojkaška reprezentativka Bosne i Hercegovine. Pored nje su poginule Ajša i Aisha Hamzić. Državni tužilac je izdao naredbu za obdukciju tijela preminulih, isto tako naredbu za vađenje krvi i urina od oba vozača, a također će biti izdata i naredba za vještaka saobraćajne struke da dostavi svoje nalaze i mišljenje kako bi se utvrdile sve okolnosti koje su dovele do saobraćajne nesreće. U automobilu Corsa su bile četiri osobe. Pored troje poginulih, četvrta osoba je zadobila teže tjelesne povrede i prebačena je kolima hitne pomoći do UKC-a Tuzla. U drugom automobilu BMW teže tjelesne povrede je zadobila muška osoba. Brza vožnja, neprilagođena stanju na putu, najvjerovatnije je uzrok ove nesreće. Vijeće ministara usvojilo je strategiju ruralnog razvoja za period od 2018. do 2021. godine. Strategija pruža šansu našoj zemlji da dobije značajna sredstva iz fondova Evropske unije.
Za ovu godinu 30 miliona eura, a sa odmicanjem na evropskom putu i iznos će se povećavati. Na usvajanje ovog dokumenta čekalo se zbog nedostavljanja mišljenja iz Republike Srpske. Prije stupanja na snagu potrebno je da strategiju usvoji i parlamentarna skupština BiH. Mi ćemo odmah o tome obavijestiti nadležna tijela u Briselu i očekujemo svakako da će Bosna i Hercegovina biti dio programiranja u vezi sa sredstvima koja ćemo sasvim sigurno dobiti za namjene poljoprivrednog razvoja i jačanja poljoprivrednog sektora u Bosni i Hercegovini. Pred nama je dug put da Bosna i Hercegovina i poljoprivredni sektor budu dio ili da se približe standardima poljoprivredne politike Europske unije, što jeste namjera ovog dokumenta. Dug je put do toga, ali smo po meni učinili prvi i najvažniji korak. Na tom putu imat ćemo i finansijsku podršku iz fondova Europske unije. U naredne 3-4 godine Bosna i Hercegovina svake godine može računati na podršku do 30 miliona eura. Ukoliko Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status, time njena pozicija u programiranju jača. Kao što znate, Srbija kroz predpristupne fondove kao zemlja kandidat povlači na godišnjem nivou 175 miliona eura. Mogućnost Bosne i Hercegovine sada 30 miliona jer nema ni kandidatski status. Ukoliko bi taj status obezbijedili, sigurno bi mogli računati i na više sredstava. Strategija, rađena uz podršku Europske unije i evropskih agencija koje su angažovale eksperte, temeljito je snimila stanje poljoprivrede, a treba pomoći planiranje i programiranje poljoprivrede u svim dijelovima naše zemlje. Po ocjeni Šarovića, strategija je najvažnija odluka koju je donijelo Vijeće ministara u posljednjih godinu dana, a najvažniji dokument za poljoprivredu zadnjih 10 godina. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, Denis Zvizdić, poručio je da će trenutni saziv Vijeća ministara ostati do kraja mandata. Podsjetio je da ovaj saziv radi 32 mjeseca, te da će u aprilu, nakon 3 godine mandata, prezentirati i rezultate rada. Dakle, savjet ministara je mnogo dugovječniji nego što su to prognoze pojedinih političara, ali treba imati u vidu da smo već godinu dana u predizbornoj kampanji, da smo ušli u izbornu godinu i očito je da nervoza pojedinih političara već polako prerasta i prelazi u fazu panike. Dakle, ovaj savjet ministara će sasvim izvjesno ostati u ovom sastavu do kraja mandata. Podsjećam da smo mi u mandatu tek 32 mjeseca i da ćemo, kada napunimo aprilu 3 godine, prezentirati naše rezultate koji će sasvim izvjesno biti najbolji u posljednjoj dekadi što se tiče nova Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Donijeta je odluka da Zastupnički dom državnog parlamenta 17. januara nastavi sjednicu te raspravlja o budžetu Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je odlukom Vijeća ministara koja je donesena prije nove godine na privremenom finansiranju. Zastupnici bi trebali razmatrati i izmjene izbornog zakona. Vi znate da smo mi proračun, bez obzira na kašnjenje i sa fiskalnim vijećem i sve ostalo, ponudili na vrijeme i ja se nadam da će on 17. biti usvojen na Zastupničkom domu, nakon toga i na Domu naroda, a kao odgovoran čovjek sam ponudio odluku koju je usvojilo Vijeće ministara o privrednom financiranju i tu je bilo nebuloza da li to potvrđuje parlament ili ne. Znači, po važećem zakonu o finansiranju institucija Bosne i Hercegovine, dovoljna je odluka Vijeća ministara, mi smo je na vrijeme donijeli i tako da će isplata svega onog što je bitno ići svojim tijekom. Bosna i Hercegovina dolazi u situaciju da mora biti zabrinuta zbog enormno povećanog broja migranata, poručuje ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mehtić. Najavio je mogućnost novih hapšenja ljudi koji krijumčare ilegalne migrante kroz Bosnu i Hercegovinu. Stanje pravosuđa u Bosni i Hercegovini ocjenjuje je katastrofalnim, ali izvorom svih problema u državi. Osvrnuo se na prozivke bivšeg kadra SDS-a Tomislava Kovača, koji ga je povezivao sa raznim obavještajnim službama. Kovač, koji je tokom rata u Bosni i Hercegovini vršio dužnost generala policije Republike Srpske, uputio je otvoreno pismo glavnom odboru SDS-a koje je objavljeno na portalu RTRS-a u kojem je pozvao SDS i njene čelnike da se izjasne o njegovim navodnim kriminalnim radnjama i progovore o pojedinim aferama.
Valjda bi se po meni dosta 100 puta vidjelo da me neko može po bilo čemu sjenta, to da sam plaćen, pa valjda bi se vidjelo po nečemu da na neki način bi to ispoljavao tu plaćenost i tako dalje. Na pitanje novinara da li je povećan broj migranata u Bosni i Hercegovini i da li predstavlja opasnost, odgovorio je da ovo pitanje nije problem za zemlje Evropske unije, ali da jeste za zemlje Zapadnog Balkana. Dolazimo u situaciju kad možemo biti zabrinuti, ozbiljan broj migranata već ulazi u Bosnu i Hercegovini, mi smo svoje kapacitete na granici popunjenosti svih naših kapaciteta. Bosna i Hercegovina još uvijek poštuje sve standarde i norme u vezi sa presjecanjem ilegalnih migracija, kao i sporazume o readmisiji i prihvatanju lica koja su nezakonito došla iz Bosne i Hercegovine, iako kaže neke države iz regiona ne poštuju sporazume. Mislim da rješenje treba tražiti na granici između Albanije i Crne Gore, ili čak Albanije i Grčke. Inače, kad uđu na prostor Zapadnog Balkana, onda je to već ozbiljan problem. Stanje pravosuđa u Bosni i Hercegovini Mektić je ocijenio katastrofalnim, istakavši da vladavina prava uopšte ne postoji u našoj zemlji, te da svi problemi u državi proističu upravo iz problema u oblasti pravosuđa. Mi, zbog toga što ne postoji, ne funkcioniše vladavina prava, ne postoji pravna država, smo zapravo i u ekonomskim i problema, i u jednom siromaštvu, i u velikoj nezaposlenosti. I svaki red ovaj koji vidite ovdje, koji je počeo već 2. januara pred slovenskom, slovačkom, češkom i ovom drugom ambasadom, vam je najvećim razlogom zbog toga što nema vladavine prava i što nema pravne države ovdje. Rekao je da tužilaštvo Bosne i Hercegovine u posljednjih nekoliko dana podiže abnormalno veliki broj optužnica. Zapitao se kako je to moguće da pola godine nema ni jedne optužnice, a da potom bude više od 10 do 15 optužnica u kratkom vremenu. Tvrdi da vijeće ministara opstaje i radi svoj posao. Uskoro u studiju ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović. A predsjedavajuća Federalnog doma naroda Lidija Bradara potvrdila je da su u toku razgovori o sazivanju sjednice radi razmatranja ovogodišnjeg budžeta Federacije Bosne i Hercegovine. No glavni problem očito i jeste pojam partneri koji je SDA ponovo na posljednjoj sjednici zastupničkog doma kompromitirao. Kampanja je uveliko počela, no HDZ Bosne i Hercegovine neće bježati od odgovornosti, rekla je Bradara. Ukoliko do 15. januara oba doma parlamenta federacije ne zakažu sjednicu i ne usvoje budžet za 2018. Udruženje poljoprivrednika najavilo je masovne proteste. Kako su rekli, ukoliko do protesta dođe, blokirat će ceste, ali i granične prijelaze. Predsjednik udruženja kazao je da su zbog neusvajanja budžeta za ovu godinu zaustavljena sva izdvajanja za poljoprivredu. Ako bi se budžet usvojio, to bi značilo deblokadu poticaja poljoprivrednim proizvođačima. Mi ne želimo da budemo taoci nikakvi politikanstava, ni politika, ni prebijanja preko leđa poljoprivrednika. Tražimo od njih da to bude najkasnije do 15. ovog sad mjeseca, znači 15. 1. Da sjednu i da usvoje budžet, koji je onako mali, ali eto koliki je, toliki je da se može krenuti sa isplatom. A u slučaju da se to ne desi, mi smo spremni na proteste već oko 20. Iz budžeta za ovu godinu za poljoprivredu planirano je izdvojiti blizu 70 miliona maraka. Za novac koji je izdvojen za poljoprivredu planirano je plaćanje dugovanja poljoprivrednicima iz 2014. godine. Ono što je ključno jeste da sredstva koja su ostala, koja su predložena na ovom nivou za 2018. godinu su sigurno nedovoljna sredstva i mi očekujemo da će i na tom polju neophodno doći do promjene iznosa i da ćemo imati na raspolaganju i sredstva koja su namijenjena za kapitalna ulaganja. Zbog neusvajanja budžeta, a samim time i programa novčane podrške, tuzlanski poljoprivrednici su u velikom problemu. U pitanje će doći održivost onih koji su registrovali svoje obrte. Iz udruženja su poručili da se što prije sazove sjednica i da se ozbiljno shvate zahtjevi poljoprivrednika. Ljekari u HNK i danas su održali jednosatni štrajk upozorenja. Najavili su stupanje u generalni štrajk ukoliko kantonalna vlada do 23. januara ne otvori pregovore. Kantonalni ministar zdravstva uputio je dopis sindikatu ljekara u kojem je naveo da će se
krajem januara na sjednici Skupštine razmotriti njihovi zahtjevi. Sindikat ljekara je od vlade kantona zatražio potpisivanje kolektivnog ugovora, kao što je urađeno u drugim kantonima, kao i povećanje satnice i povećanje koeficijenta. U kolektivnom ugovoru isto kao što su i liječnici, znači minimalna satnica 2,60, onda osmosatno radno vrijeme koje ne uključuje pauzu i koeficijenti koji su povećani za 0,80. 23.1. ove godine se stupa u generalni štrajk, znači obustava rada na razini županije. Neki rok od 5 dana koji smo dali je okvirni neki rok koji dajemo da se vlada očituje, odnosno da objavi točan datum početka pregovora za kolektivni ugovor doktora medicine i stomatologije. Sindikat rudnika Kreka zaprijetio je masovnim protestima ukoliko Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona ne stavi van snage odluku kojem rudarima Kreke nije omogućena ovjera zdravstvenih knjižica. U sindikatu kažu da se mjesečno za zdravstveno osiguranje rudara izdvaja 700.000 maraka, ali i priznaju da postoji dug od 1.000.000 maraka, zbog čega je i obustavljena ovjera knjižica. Iz Zavoda poručuju da sindikat nema ovlasti da pregovara sa Zavodom, nego sa svojom upravom, koja ne izmiruje obaveze i ne isplaćuje dugovanja Zavodu. Ne želimo da nagađamo ko i šta i kako. Ali znamo ko ovdje nije kriv, nisu krivi ti radnici, rudari i pod zemljom i nad zemljom koji od danas u ovakvim uslovima izuzetno teškim obavljaju te poslove. Zakonska obaveza koja je preuzeta i donešena u Skupštini Tuzlanskog kantona od koje Zavod ne može da odstupi, a ako bude drugi dogovaranja, Zavod će se morati prikloniti tim dogovaranjima koji bude na višem nivou. Gost dnevnika u nastavku Mirko Šarović, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer. Usvojena je strategija ruralnog razvoja Bosne i Hercegovine. Šta konkretno donosi privredi Bosne i Hercegovine usvajanje ovakve jedne strategije? Pa danas je savjet ministara, kao što znate, usvojio strategiju. Doduše, ona još čeka potvrdu, saglasnost parlamenta Bosne. Nadam se desiti za desetak 12. januara. Obavijestili smo Europsku komisiju o ovom važnom događaju. Se radi o najvažnijoj u oblasti poljoprivrednog sektora Bosne i Hercegovine unazad 10-15 godina. I to je taj ključni temeljni dokument koji je uopšte nedostajao, a rekao sam i danas i da je ovo jedna od važnijih odluka koje je donio Savjet ministara u ovom svom mandatu. Ovaj dokument pruža nam priliku da, pored ostalog, učestvujemo u programiranju za sredstva iz IPA, odnosno predpristupnih fondova Evropske unije. Nadam se da nismo zakasnili, obzirom da sa ovom strategijom smo trebali da idemo nešto ranije. Nismo imali sva pozitivna mišljenja. Konačno smo i, kao što znate, dobili posljednji dan 2017. godine. Ukoliko budemo imali šansu za programiranje, a uveren sam da hoćemo i učinit ću sve da tako bude, možemo računati da kroz različite projekte i programe povučemo do 30 miliona eura na godišnjem nivou. Proces programiranja i definisanje naših prioriteta uslijedit će odmah nakon usvajanja strategije. To je uobičajena procedura, ali ovaj dokument se ne pravi samo radi predpristupnih fondova, on je uopšte potreban Bosni i Hercegovini da planira razvoj ovog vrlo važnog sektora. Nakon burne i ne baš produktivne 2017. godine, pred našom zemljom je izborna 2018. godina. Šta očekujete na planu političkih, ali evo, potrebnih reformi? Pa ja mislim da po pitanju reformi i neće to biti baš sjajna godina i mislim da će se izgubiti u ovoj predizbornoj kampanji. Ja lično bih volio da to bude drugačije. Sa svoje strane nastojeću da
ipak najviše vremena u 2018. godini podredim i posvetim planovima ministarstva. Mislim da ću u tome uspjeti bez obzira na ovu jednu opštu predizbornu atmosferu koja vlada evo nekoliko mjeseci. Ta jedna nevjerovatna galama neće biti od koristi uopšte građanima i zemlji, ali bar se nadam da ćemo prvu polovinu godine iskoristiti da za, rekao bih, određene projekte i ukoliko je moguće da radimo na dobijanju kandidatskog statusa, to jeste prvi prioritet i ministarstva, ali i cijele izvršne vlasti u Bosni i Hercegovini. Poznavaoci, evo govorite o kandidatskom statusu, poznavaoci prilika iz Unije kažu da to i nije tako izgledno u ovoj godini. Pa nije izgledno, ali je komesar Mogherini izjavila da je ovo ključna godina za sve zemlje Zapadnog Balkana, time i za Bosnu i Hercegovinu, da utru taj put reformskog putu svih zemalja, time i Bosne i Hercegovine. Vjerujem da će to bar malo da dopre do naših ušiju i da ćemo da ova 2018. godina ne bude izgubljena, da je ne pojede ta isprazna predizborna retorika. Izgled ipak postoje, ja bih rekao, to prevashodno zavisi od nas samih. Očekujete li da Bosna i Hercegovina bude primljena u Svjetsku trgovinsku organizaciju? Šta bi bili benefiti od svega toga? Pa to je jedan od ključnih prioriteta ministarstva i moj lično prioritet u 2018. godini. Mnogo truda smo uložili, ja lično i moji saradnici, da donesemo, rekao bih, i taj jedan benefit za zemlju uopšte. Uvjeren sam da ću svoj mandat kao ministar završiti sa učlanjenjem Bosne i Hercegovine u Svjetsku trgovinsku organizaciju. To je nevjerovatan poduhvat, ali vrlo blizu smo cilja. Sam kredibilitet zemlje, njen rejting uopšte bi porastao ukoliko budemo jedna od članica. Nismo sve završili poslove u pregovorima sa Rusijom, Ukrajinom i Brazilom, ali smo tako vrlo, znači tako smo blizu i ja zbog toga gajim taj optimizam i mislim da smo u stanju da preskočimo i ovu prepreku do kraja 2018. godine. Možda možemo da i nadam se da ćemo dobiti tu još jednu povoljnu vijest. Kad govorimo o postizanju uspjeha, vaše ministarstvo zabilježilo je brojne uspjehe u protekloj godini. Brojni novi proizvodi su krenuli na tržište Evropske unije. Kakvi su planovi na tom polju u ovoj godini? Pa, rekao bih, isto ambiciozni kao i prethodne 2017. i 2016. godine. To je ekspanzija izvoza u Rusku federaciju, voća i povrća, ali i nekih drugih proizvoda, uvjeren sam i hrane životinjskog porijekla, farmaceutskih proizvoda gdje imamo odlične rezultate. Izvoz voća i povrća u Evropsku uniju, jer od 2017. godine možemo bez carina da izvozimo. Imaćemo vjerovatno ozbiljne razgovore tokom mjeseca januara sa turskom stranom koja želi da uvede određena ograničenja za neke naše proizvode, u prvom redu ulje, šećer i glukozni šećer. Očekujem ozbiljne pregovore. Nadam se da ću da obezbijedim dovoljne količine za izvoz naših kompanija, uključujući i dovoljnu kvotu za izvoz goveđeg, ali i drugih vrsta mesa u Tursku. Očekujem da će u 2018. godini i pileće meso moći da ide na tržište Evropske unije i naravno ne završava se sve na ovim planovima, ima ih bezbroj, tako da ministarstvo je prava fabrika dobrih, povoljnih vijesti i vjerujem da će tako biti i 2018. godine. Bosna i Hercegovina je ispoštovala sve da na koncu ne dobije sankcije energetske zajednice. Šta je učinjeno, a šta treba učiniti da se zapravo ne dovodimo u situaciju da ipak dobijemo te sankcije? Pa sankcije nismo
sankcije nisu na snazi ne zbog toga što smo ispunili sve uslove. Sve uslove nismo ispunili. Bosna i Hercegovina zaostaje za zemljama regiona. Nije uskladila svoju legislativu, zakonodavstvo sa evropskim. Kaska značajno i već su poznati razlozi za tako nešto. No u ovom trenutku nemamo sankcije, sticajem, rekao bih, različitih okolnosti i angažmana Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa. To neće trajati vječno i moramo ponovo da sjesti i vidjeti kako da uskladimo zakonodavstvo sa trećim energetskim paketom. To je u suštini napredne direktive i norme, standardi Evropske unije koji nisu implementirani ovdje kod nas u Bosni i Hercegovini. Postoje sporenja na različitim nivoima i ministarstvo će značajnu pažnju u svoju aktivnost posvetiti ovom pitanju. Privremeno su ukinute ili smanjene carinske stope za uvoz određenih roba u ovoj godini. Kakve refleksije očekujete po privredu Bosne i Hercegovine? Pa mislim da, bar sam nastojao da javnosti objasnim o čemu se radi, mislim da će ove benefite moći da koristi 250 možda i više kompanija u Bosni i Hercegovini za uvoz repromaterijala i dijelova koje ugrađuju u svoje proizvode. Moći će da računaju, odnosno da ih uvoze bez carina jer ih uvoze iz trećih zemalja. Time oni postaju konkurentniji. Benefite će osjetiti i više hiljada novo primljenih radnika. Po našoj proceni najmanje 3000 će biti novo uposlenih. Neće biti značajnije osipanje budžeta zbog neplaćenih carina, ali će korist biti više milionska. Taj benefit, jeftiniji proizvod, konkurentniji, omogućit će veću produkciju, veći izvoz i mogućnost reinvestiranja tih sredstava, posebno u tekstilnu, obućarsku, kožarsku industriju, metalnu industriju, ali po prvi put i u poljoprivredni sektor. Mislim da je ovo jedna od rijetkih mjera koje postiče izvozno orijentisane kompanije. Na značajan pozitivan odjek je naišla i u komorskom sistemu u Bosni i Hercegovini, ali i kod kompanija koje su aplicirale. Ovo je peta godina. Mislim da ćemo ovakvu jednu mjeru nastaviti da koristimo i u narednom periodu. U javnosti ste ocjenjeni kao najuspješniji državni ministar. Na šta ste, gospodine Šarović, najponosniji kada je u pitanju rad vašeg ministarstva u protekloj godini? Pa možda najviše na to da je Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa tako sada poznato. Na neki način je jedna vrsta brenda, ako može tako da se kaže. Ono je na neki način otkriveno i bilo koga pitate za Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, svi sada znaju koje je to ministarstvo, koga vodi, bilo gdje, da li se to radi u Federaciji ili Republici Srpskoj. Tako da smo to jedno otkriće i rekao bih, ono je u budućnosti, ono će biti jedno od prvih ministarstava na listi želja političkih opcija koje budu činile budući sastav Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Možda je u tome taj moj doprinos najznačajniji, da ne govorim sada o pojedinačno nekim aktivnostima ili projektima koji su prošli kroz ministarstvo. Vi znate, ima ih bezbroj. Izbori su u oktobru. Kakva su očekivanja SDS-a i Saveza za promjene? Pa svaka stranka, pa i Srpska demokratska stranka i Saveza za promjene na izborima očekuje najbolje. Želi pobjedu, želi promjenu, želi alternativu postojećoj vlasti, posebno znači alternativu vlasti u Republici Srpskoj, jer Savez za promjene svoju bazu, osnovu ima u Republici Srpskoj. Od nas zavisi da li ćemo u tome uspjeti, da li ćemo se kvalitetno pripremiti i da li ćemo biti prepoznati u javnosti kao alternativa postojećoj vlasti. Ja ću sa svoje strane svojim radom učiniti da to upravo tako bude i da u stvari nametnemo teme, prevashodno
teme od kojih se živi, koje će biti prihvatljive za one koji budu izišli na izbore. Počelo se već špekulirati o kandidatima. Vi se spominjete kao najvjerovatniji kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Možemo li je otkriti, ima li istine u ovim špekulacijama? Ali evo, ko bi mogli biti kandidati za predsjednika Republike Srpske? Pa sve su, rekao bih, to kalkulisanja i procjene više medijske. To pitanje još nije došlo na dnevni red ni Saveza za promjene, ni Srpske demokratske stranke. Tačno je da je više ličnosti u okviru Saveza za promjene, a posebno iz Srpske demokratske stranke, na neki način označeno kao mogući kandidati. Tu se nalazi i moje ime. Ja uvijek polazim od toga da bi trebali da se okupimo oko osobe koja bi možda mogla da najviše povuče, da možda donese tu prevagu na izborima, bez obzira na o kome se radilo, da li o nekom drugom kandidatu. I ja mislim da Srpska demokratska stranka ima 4-5 izvanrednih kandidata. Debatu o tom pitanju ćemo otvoriti tek narednih sedmica i mislim da je prerano, pogotovo da ja govorim o svojoj kandidaturi, a to još nije bilo bilo gdje na bilo kom forumu u okviru Srpske demokratske stranke, tako da to mogu da i dalje i ovo pitanje i rekao bi ova imena, uključujući i moje ime, ostaje samo u sferi ovih izbornih špekulacija i prognoza. Gospodine Šarović, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme za Dnevnik TV 1. Hvala na pozivu. U 2017. godini napravljen je dobar osnov za ekonomski rast i razvoj Republike Srpske, rekao je entitetski predsjednik Milorad Dodik u intervju za Beogradski kurir. Naveo je i da Bakir Izetbegović ove godine završava političku karijeru, a da on svoju tek počinje. Ne smeta mu stav Srbije da je za cjelovitu Bosnu i Hercegovinu, te da je Srbija veoma jasna u stavu da poštuje Dejtonski sporazum, teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i svaki dogovor unutar Bosne i Hercegovine. Ulaskom u novu godinu počelo je razmatranje ključnih procesa koji će obilježavati 2018. godinu o Ustavu Bosne i Hercegovine, stanju društvenih odnosa nakon presude u Hagu, razvoju odnosa između Bosne i Hercegovine i susjednih država, te o izmjenama zakona Bosne i Hercegovine govorili su i članovi Kruga 99. Godina pred nama biće godina teških izazova za Bosnu i Hercegovinu, istakao je predsjednik Kruga 99. Također biće godina konstantnih blokada institucija, države, obrazovanja te procesa euroatlantskih integracija. Unutrašnje blokade države i društva samo su politički izraz ostvarivanja ratnih ciljeva koji su konstatovani presudama Haškog tribunala kao udruženi zločinački poduhvat i internacionalni međudržavni oružani sukob protiv Bosne i Hercegovine. Pored krivične odgovornosti pojedinaca, Haški tribunal je eo ipso konstatovao i političku odgovornost uključenih zemalja, ali i odgovornost internacionalne zajednice prema povelji Ujedinjenih nacija za stanje u Bosni i Hercegovini. Jedno od ključnih pitanja u 2018. je pitanje Ustava Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je propustila dvije šanse da ga uskladi sa odredbama Evropske konvencije za zaštitu ljudskih prava. Iz Kruga 99 smatraju da bi država trebala da se obrati Venecijanskoj komisiji kako bi sačinili nacrt novog ustava onako kako su to uradile brojne socijalističke države. Mislim da bez takve jedne promjene Bosna i Hercegovina neće moći prići niti ispunjavanju upitnika. Vidite da je sve stalo, da ne napredujemo. A čuli smo i reči Lorda Pedija Eždovna koji kaže ako Bosna i Hercegovina krene lošim smjerom, cijeli Balkan ide lošim smjerom. Krug 99 dao je svoje prijedloge za izmjene izbornog zakona, a kroz 4 predmeta Sedić Finci, Zornić Pilav i Šlaku. Politički analitičar Slaven Kovačević istakao je da je najznačajnija presuda Evropskog suda u predmetu Zornić. Jer jedino u njoj piše, kao stav suda na stranici 11, ko hoće nek pročita, da Bosna i Hercegovina mora promijeniti ustav i izbaciti elemente diskriminacije iz njega, uskladiti ga sa Evropskom konvencijom za zaštitu ljudskih prava, pa onda promijeniti izborno zakonodavstvo.
Stanje društvenih odnosa nakon presude u Hagu intelektualci su ocijenili kao djelimično ispunjenom pravdom, ali njihova očekivanja da to pomogne u procesu pomirenja i obnove društva nakon konflikta nisu se ispunila. Zašto je to tako, naravno nije odgovoran Haški tribunal, nego mi ovdje. Na dijelu su, dakle, one političke snage koje su ovdje instalirale politiku 90-ih godina, a to je politika podjela, politika mržnje, politika isključivosti. Profesor dr. Hazim Bašić skrenuo je pažnju na perspektivni razvoj odnosa između Bosne i Hercegovine i susjednih država, a to su međudržavne granice. Smatra da Bosna i Hercegovina treba poštovati stavove Internacionalne arbitražne komisije kao i ostale internacionalne zakone iz ove oblasti. Odnos sa Republikom Srbijom u smislu rešavanja međudržavnih granica, mislim da bi bilo prioritetno da obje države formiraju odgovarajuće stručne grupe sa jasno datim zadatkom da se napravi jedan protokol o preuzimanju polovina dviju hidroelektrana od strane Bosne i Hercegovine, a koje su locirane u Zvorniku i Bajinoj Bašti. Da li će ključni politički procesi ići ka daljem urušavanju države i društva ili pa ka ostvarenju perspektive za obnovu demokracije? To neće ovisiti samo od lokalnih aktera politike, nego i od građana i svih onih faktora koji imaju odgovornost za ovakvu Bosnu i Hercegovinu, zaključuju članovi Kruga 99. Nakon više od godinu dana od akcije Pravda, kada je uhapšeno 15 osoba koje su osumnjičene za organizirani kriminal, zloupotrebu položaja, pranje novca i prevaru, održano je ročište za izjašnjavanje o krivici. 26 od 38 optuženih izjasnilo se da nije krivo. Optuženi Alija Deli Mustafić nije se izjasnio jer se njegov branitelj nije ni pojavio na sudu. Među privedenima u akciji Pravda, između ostalih, su i bivši ministar unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine Alija Deli Mustafić, koji se smatra organizatorom djela, te bivša sutkinja Općinskog suda u Sarajevu Lejla Fazlagić-Pašić, uz pomoć koje su navodno počinjena krivična djela. Također tu su i Džemal Karić, tužioc tužilaštva kantona Sarajevo, kojeg se tereti da je organizatoru i članovima kriminalne organizacije davao pravne savjete i podatke o predmetima koji se vode pred tužilaštvom i sudovima u kantonu Sarajevo. Dakle, Alija Deli Mustafić optužen je da je od 2009. do 2016. godine organizirao kriminalnu grupu koja je između ostalog nezakonito knjižila i preprodavala nekretnine uglavnom umrlih osoba na području kantona Sarajevo. 12. decembra 2017. godine odbačena je i posljednja žalba Lejle Fazlagić-Pašić, te se nakon toga radi na izručenju bivše sutkinje pravosudnim organima Bosne i Hercegovine od strane Hrvatskog ureda za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminala. Prema detaljima optužnice u sudskim postupcima koje je vodila bivša sutkinja, nekretnine sa umrlih knjižili su na članove organizacije i rodbinu, a potom su i sklapanjem ugovora prodavali trećim osobama. Počinjenjem navedenih krivičnih djela organizirana grupa se tereti da je stekla protupravnu imovinsku korist u iznosu većem od 10 miliona maraka. Advokat Džemala Karića, osumnjičenog za organizirani kriminal i zloupotrebu položaja, koji mu je jedan od dvije stranke kojima je branitelj u ovom predmetu, kaže da nas čeka dug period do završetka ovog slučaja. Tuženi Karić, koga ja zastupam kao tužilac, bio je skoro 5 mjeseci u pritvoru. Interesantno da od 4 tačke koje smo tada stavljali na teret kao pritvorske, 3 uopće nema optužnice, samo jedna se spominje. Tako da bit će tu, mislim, materijala sigurno iz odbranu i za tužilaštvo, ali kažem, očekuje nas dugo, toplo ljeto, zima, jesen i sve ostalo. Tokom akcije Pravda vršeni su pretresi u zgradama općine Stari Grad, Zavoda za planiranje kantona Sarajevo i Općinskog suda Sarajevo, dok je Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminala pretresao nekretnine bivše sutkinje Fazlagić-Pašić u Hrvatskoj. Sada smo tek na početku sprovedbe slučaja. Ovo je samo 2/3 od ukupnog broja optuženih. Znači, treba još 17, to će biti gotovo nemoguće provesti procesno. I vidio ste što se tiče uvjeta i što se tiče svega, zakon o krivičnom postupku poznaje mogućnost razdvajanja postupka za svako od optuženih. Da li će to sudeće vijeće koristiti, vjerojatno hoće. Vjerojatno će u toku postupka neki se od optuženih nagoditi, tako da će se vjerojatno ukupan broj optuženih smanjiti, ali kažem, bit će to zaista teško provesti procesno.
Istražne radnje akcije Pravda provodili su tužilaštvo kantona Sarajevo, Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminala, Uprava za organizirani i teški kriminal MUP RS te obavještajno-sigurnosna agencija. Optužnica ovog predmeta sadrži 1000 stranica, predloženo je nekoliko hiljada dokaza, a planirano je saslušanje više od 150 svjedoka i 13 vještaka. Afera Ceca u helikopteru se nastavlja. Da li je i zbog čega Svetlana Ceca Ražnatović koristila helikopter koji plaćaju građani ove države? Da bi uzela 100.000 eura za jedan nastup i učinila dobro djelo građanima Republike Srpske? To je u najmanju ruku sraman, arogantan i ponižavajući čin, poručuje državni ministar sigurnosti. Pjevačica Svetlana Ražnatović koristila je usluge helikopterskog servisa Republike Srpske. To su činjenice. S druge strane, imala je specijalan tretman i spavala u apartmanu za posebne goste u zgradi vlade Republike Srpske. Bezobrazno i neodgovorno, i da kažem, to je guranje u prst jadnih ovih građana. Još je tužnije objašnjenje da je pjevačica u znak zahvalnosti za humanitarnu donaciju dobila turistički obilazak Banja Luke u letjelici helikopterskog servisa. Molim vas, pa takav odnos imat prema jednoj pjevačici koja tezgari po kafanama za velike pare, koja je za jednu noć, ne znam, od Banja Lučana uzela 100.000 eura i kao učinila im veliku uslugu i zato treba uzeti helikopter, dovesti je, odvesti, vozat, dati joj apartman u zgradu vlade da spava. Iz Transparency Internationala upozoravaju da je to zloupotreba javnih resursa u privatne svrhe, da ne postoji nikakva sankcija što dodatno daje priliku da se vlasništvo svih koristi za privatne svrhe. U ovom slučaju smo imali vrlo očigledan primjer da je neko zbog poznanstava zapravo sa njom iskoristio, odnosno zloupotrijebio svoju poziciju da omogući taj prevoz. Ceca Ražnjatović, ne samo što je vožena helikopterom na takav način na koji je vožena, a došla je na privatnu zabavu za koju ja mislim da je uzela 100.000 eura i besplatno je vozali, imala VIP status u Banja Luci, je za vrijeme svog ovog novogodišnjeg boravka spavala kao VIP osoba u posebnim apartmanima u zgradi vlade. Transparency International u Bosni i Hercegovini je već godinama upozoravao na tu praksu korištenja javnih resursa, što u privatne, što u stranačke, predizborne i sve ostale svrhe. Što je posljedica toga što nemamo zapravo niti transparentne, niti jasne procedure propisane o tome na koji način, u kojim okolnostima se mogu koristiti, nemamo adekvatan nadzor nad korištenjem njihovim, niti nekakve posljedice za bilo kakve zloupotrebe. Privatna zabava privatnog lica, ogroman novac za jednu noć, a helikopter državni. To samo govori o jednoj aroganciji vlasti i nepoštivanju vlasti naroda. Uopšte ne vodeći računa o tome šta narod misli o svemu tome, iako to narod sve plaća. A kako navodi Transparency, narod je plaćao i predizborne i izborne skupove na koje ova pjevačica dolazila. Malo li je? Sve je komentirao i entitetski predsjednik Milorad Dodik. Momci imaju pravo na trenažni let. To je nešto što traži, kao što kod sportista se traži da budu uvijek pripremljeni, tako i piloti moraju biti spremni. Sve što je oko toga rečeno je o izjavama gospodina direktora helikopterskog servisa i naravno same gospođe Ražnjatović. Toliko u Dnevniku. Pronađite nas i na portalu tv1.ba. Hvala na povjerenju i doviđenja.